Plaćanjem brojnih poreza, računa i taksi, novac su u budžet upumpale Nišlije. A da li ih je neko pitao kakav medijski sadržaj žele da finansiraju svojim novcem? Zašto se umesto za pitanja čistog vazduha, problema sa kanalizacijom ili radom izvršitelja, tim novcem uglavnom finansira redovan program i rad lokalnih medija? Ovo su pitanja koja su postavljena na sastanku predstavnika civilnog društva i medija. Ono što nedostaje jeste informacija ka građanima. Čemu to? Zašto opredeljujemo takav novac i, naravno, da li je neko građane pitao šta žele da gledaju, slušaju od novca koje finansiraju. Mi u ovom trenutku nemamo javno dostupnu informaciju, niti smo učestvovali nekada u nekom konsultativnom procesu na osnovu kojeg se određuju prioritetne teme od javnog interesa za grad Niš, kad je konkursno sufinansiranje medijskih, opet napominjem, vrlo važno, nedostajućih medijskih sadržaja u pitanju. Do sada je samo opština Pantelej organizovala javne rasprave za utvrđivanje tema od javnog interesa u javnom informisanju, a televizija Zona Plus je jedina na terenu u razgovoru sa građanima kreirala teme od javnog interesa, a koje su se ticale marginalizovanih grupa stanovništva. Mi od te prve debate koje smo, te javne rasprave koje smo organizovali sa predstavnicima ranjivih grupa pre nekoliko godina, kada smo od njih saznali šta njih interesuje najviše i čega nema u medijima, a čime bi mediji trebalo da se bave. Od tada pa na ovamo, mislim da tu ima jedno 5-6 godina unazad, kada god se raspišu konkursi za projektno sufinansiranje, posebno kod tih osjetljivih, ranjivih grupa, pre svega razgovaramo sa njima, što je njima najneophodnije, što je njima najpotrebnije i onda na osnovu toga se trudimo da napišemo taj projekat. Mi moramo da pitamo građane da li njima nešto nedostaje, odnosno šta im konkretno nedostaje. Ja sam ubeđen i mi smo ubeđeni da će to olakšati i medijima, proizvođačima medijskih sadržaja, posao i zapisanje projekata i onda ćemo na neki način unaprediti ceo sistem javnog informisanja. Mislim da možda ne bi bilo loše da taj model preuzme i lokalna zajednica, koja god lokalna samouprava da je u pitanju, i da se razgovara sa tim određenim grupacijama, da se čuje šta njih najviše tišti i čega nema u medijima dovoljno što bi njima značilo. Odbor za ljudska prava u okviru inicijative Građanski alarm u proces će uključiti i predstavnike lokalne vlasti, a bit će predstavljen i izveštaj sa preporukama zasnovan na podacima petogodišnjeg istraživanja od 2019. do 2023. godine. Ovu inicijativu podržava Švedska kroz program Beogradske otvorene škole, civilno društvo za unapređenje pristupanja Srbije Evropskoj uniji.